Dobro veče, počinje žurnal, ovo su Vesti dana. Samit lidera Zapadnog Balkana i Evropske unije u Briselu bio razočaranje. Sagovornici prve poručuju da se stiče utisak kako je Evropa samo deklarativno uz naš region. Pravni zastupnik Mitropolije Crnogorsko-Primorske Dalibor Kavarić za prvu kaže da se potpisivanje temeljnog ugovora privodi kraju i da nema odugovlačenja. Plate pripadnika vojske Crne Gore bit će uvećane za 10 do 15%. Sjutra promjenljivo i toplo do 37 stepeni. Samit lidera Evropske unije i Zapadnog Balkana koji je održan juče u Briselu nije ohrabrio ni Crnu Goru ni zemlje regiona. Ostali smo bez procjene kada bi naša zemlja mogla da postane članica Evropske zajednice, a i sami lideri regiona na konferenciji za medije nisu krili razočaranje. Domaći političari za prvu kažu da bi se trebalo fokusirati na regionalnu saradnju jer je put ka Evropi nikad dalji, a napominju i da Brisel ne žmuri na kriminal i korupciju. Analitičari pak navode da uticaj Evropske unije u regionu polako slabi. Optimistične poruke lidera zemalja članica Evropske unije koje su imali za zemlju u regionu prilikom posjeta izostale su na jučerašnjem samitu koji se završio bez ikakvog napretka. Analitičar iz Berlina Adi Ćerimagić ističe kako je ovo razočaranje za cijeli region. Da bi sa riječi prešli na djelo, bilo bi potrebno poslati recimo poruku Crnoj Gori da nakon 10 godina pregovaranja može u roku u kojem su Latvija i Litvanija svoje pregovore završili, pripremiti se i postati punopravna zemlja članica Europske unije, odnosno 28. zemlja članica, a za ostale također ponuditi jedan okvir koji ne ide u pravcu mi vas želimo u Europskoj uniji, ali ako provedemo vrlo kompleksne i vrlo teške interne reforme unutar Europske unije. Ćerimagić smatra da su odnosi politika Evropske unije prema Zapadnom Balkanu pogrešni te da je posljedica toga njen sve slabiji uticaj. Smatra da to može dovesti do situacije da Brisel više neće moći da stabilizuje situaciju u regionu, a onda stvari idu u lošem smjeru. Crna Gora je prema izvještajima Evropske komisije lider za ulazak u Evropsku uniju. Međutim, nivo pripremljenosti, kaže Ćerimagić, nije dovoljan za zatvaranje poglavlja. I da bi se do toga došlo, moje mišljenje i iskustvo i iz Hrvatske, ali i iz drugih centralnih i istočnih europskih zemalja jeste da Evropska unija mora, kao što je to uvijek do sada radila, jednostavno reći Crnoj Gori da ako ispuni uslove, ako se reformiše, da će u određenom trenutku moći postati članica Evropske unije. Ja mislim, odnosno mi mislimo da je 2025. godina realno moguća. Crna Gora mogla bi uraditi mnogo kada su u pitanju vladavina prava, oslobađanje pravosudnih i institucija generalno od politike, međutim bez povratne informacije, ciljeva i podrške zemalja članica Evropske komisije ne može se napraviti napredak. Slaven Radunović iz Demokratskog fronta kaže kako su poruke sa jučerašnjeg samita u najmanju ruku otrežnjujuće. Tiče nam poslata poruka da se mi iz regiona ipak treba da se okrenemo jedni drugima i da se više pobrinemo o regionalnoj saradnji, a da je članstvo u Europskoj uniji na dugom štapu i da ne važe ista pravila, očigledno, recimo za Ukrajinu i Moldaviju, koje su u svakom smislu, makar po onim standardima koji su se tražili za ostale države koje pristupaju, daleko iza zemalja Zapadnog Balkana. Međutim, evo, ispade da rat pomaže da preskočite neke stepenice, a s druge strane, podsjetit ću, imali smo ratove u Jugoslaviji 90. godine, niko se nije sjetio recimo da Jugoslaviju koja je bila apsolutni favorit u odnosu na sve zemlje tadašnje socijalizma primi u Evropsku uniju, možda izbjegne rat.
Za njega je jedina pozitivna informacija od juče to što je Scholz, kancelar Njemačke, istakao kako bi želio da promijeni način odlučivanja u Evropskoj uniji tako da se odluke donose kvalifikovanom većinom, a ne konsenzusom, čime bi se izbjeglo ucjenjivanje pojedinih država zbog njihovih partikularnih interesa, što bi Crnoj Gori značilo na duži rok. Miodrag Lekić kaže da se uočava aktualizacija, ali da prečice ne postoje. Da će Evropska unija zaboravi na teme, naše zadatke koje imamo, to je korupcija, pravna država, racionalna ekonomija. Tako da mi ostalog i izjava predsjednika Đukanovića je bila onako malo, koliko sam propratio, nakon samita, ovako sa visine, rekao je nećemo mi ćemo prihvatiti koncept političke zajednice, ovo što zagovara Macron, samo ako to ubrzava. Dakle, ispalo je da je predsjednik Đukanović značajniji od Makrona i da će on to nešto prihvatiti. Radunović ističe da je jasno da u ovom trenutku nismo u prioritetima Evropske unije, te da je vrlo bitno da se na Zapadnom Balkanu okrenemo jedni drugima i da se posvetimo Otvorenom Balkanu. Uprkos najavama da će do potpisivanja temeljnog ugovora ubrzo doći, vlada je juče najavila da će biti formirana petočlana komisija koja će pregovarati sa 4 eparhije Srpske pravoslavne crkve. Pregovaraće, kako su najavili, i sa Crnogorskom pravoslavnom crkvom. Dalibor Kavarić, pravni zastupnik Mitropolije Crnogorsko-Primorske, smatra da su ovi procesi dio interne procedure vlade, te da se na ovaj način formalizuje potpisivanje temeljnog ugovora. Iako je do sada više puta najavljivano potpisivanje temeljnog ugovora između države Crne Gore i Srpske pravoslavne crkve, vlada je tek juče predložila formiranje petočlane komisije za ovu namjenu. Pravni zastupnik Mitropolije Crnogorsko-Primorske Dalibor Kavarić smatra da je riječ o internim vladinim procedurama i da se sada cijela priča privodi kraju. Smatram da se formiranjem radne grupe za pregovore sa Srpskom pravoslavnom crkvom i drugim vjerskim zajednicama upravo formalizuje, zaokružuje i privodi kraju jedna priča koja treba da rezultira zaključenjem, odnosno potpisivanjem ugovora između Srpske pravoslavne crkve i vlade Crne Gore. U tom smislu smatramo ovo dijelom interne procedure vlade, a nikako odugovlačenjem ili odlaganjem procesa pregovaranja i potpisivanja ugovora. Kada je riječ o namjeri potpisivanja temeljnog ugovora sa 4 eparhije Srpske pravoslavne crkve koje su registrovane u Crnoj Gori, naš sagovornik podsjeća da je država potpisala ugovor sa Rimokatoličkom crkvom, iako ona nije registrovana u Crnoj Gori. Nije preduslov da određena vjerska zajednica bude i formalno prisutna pod određenim nazivom ili u određenom vidu. Dovoljno je, kao u ovom slučaju Srpske pravoslavne crkve, da je ona prisutna u Crnoj Gori kroz svoje 4 eparhije, jer shodno Ustavu Srpske pravoslavne crkve svaka eparhija ima svojstvo posebnog pravnog lica ili posebni pravni subjektivitet, ali je ujedno i pravno lice u okviru Srpske pravoslavne crkve. Vlada planira također da pregovara sa svim vjerskim zajednicama, uključujući takozvanu Crnogorsku pravoslavnu crkvu. Tu informaciju juče je potvrdio premijer. Kavarić kaže da je to usklađeno sa odredbama Zakona o slobodi vjeroispovijesti. Strategija pravnog tima Srpske pravoslavne crkve nije da se bavi time kako će druge vjerske zajednice urediti svoj odnos sa državom. Isključivo smo bazirani na tome da Srpska pravoslavna crkva svoj odnos uredi što bolje, što jasnije, preciznije. To što država planira da pregovara i sa Crnogorskom pravoslavnom crkvom ne ugrožava Srpsku pravoslavnu crkvu u Crnoj Gori. Jedan veoma širok, modern propis koji štiti i u isti rang stavlja crkvu staru nekoliko hiljada, ili u našem slučaju Srpsku pravoslavnu crkvu staru preko 800 godina, i druge vjerske zajednice su potpuno ravnopravno pozicionirane u odnosu na državu u pogledu prava i obaveza. Podsjetimo, Crnogorska pravoslavna crkva nastala je 1993. godine, a zvanično je registrovana tek 7 godina kasnije, i to u policijskoj stanici. Premijer Dritan Abazović juče je kazao da će svima omogućiti vjerska prava, a da to podrazumijeva i CPC. Demantovala ga je istog dana predsjednica Skupštine Danijela Đurović, koja je kazala da je to upitno.
Privrednici i predstavnici vlade sastali su se u Privrednoj komori kako bi našli način da ublaže trenutnu krizu. Premijer Dritan Abazović kaže da će država učiniti sve da popravi stanje u privrednom sektoru, te da je stanje u Luci Bar katastrofalno, ali da je pored svih problema ostala blago Crne Gore. Privrednici kao najveće probleme navode manjak radne snage i kvalifikovanog kadra i visoke nabavne cijene osnovnih životnih namirnica. Premijer Dritan Abazović najavljuje projekte koji će, kako kaže, podići crnogorsku privredu. Navodi završetak infrastrukturnih projekata poput autoputa i magistralnog puta Podgorica-Danilovgrad. Osim novih projekata, podsjetio je i na neiskorišćavanje već postojećih resursa, a kao primjer navodi Luku Bar, čije je stanje definisao kao katastrofalno. To što Luka Bar stvara kao proizvod, kao generalno kao višak vrijednosti, to je smiješno. To je smiješno i treba da vidimo, imamo jednog strateškog partnera tamo, ako želi da izađe, država je spremna da kupi Luku Bar i da traži operatera koji može Luku Bar da promijeni i cijelu Crnu Goru sa Lukom Bar. I da je učini kompetitivnom u Evropu. Pojedini privrednici su istakli da su spremni duproko s problemima s kojima se suočavaju, sarađuju sa državom, dok drugi smatraju da im je država u proteklom periodu odmogla svojim odlukama. Prethodna vlada i prethodni menadžment EPCG odlučio da nam ukine snabdijevanje električnom energijom, da jedino nas u Crnoj Gori uslovi da mi moramo da plaćamo višestruko veću cijenu nego svi ostali privrednici ovdje. Abazović je predstavnik u kompaniji Uniprom kazao da niko neće ucjenjivati državu, te da je ta kompanija, da je htjela, mogla ugraditi solarne panele, a odluku menadžmenta Elektroprivrede Crne Gore ocijenio je kao odličnu. I prva odluka Elektroprivrede koja je bila na mjestu je bila ta i sva sreća, imali smo sreće, nije to ništa neka specifična situacija, prodala se struja po povišenim cijenama i napravila se velika usluga za Elektroprivredu Crne Gore. A vi ste dobili zemlju koja vrijedi 300 miliona eura, ja neću ulaziti na koji način, sa 20 miliona eura i to niste mogli da održite. Ministar poljoprivrede Vladimir Joković kazao je da će njegov resor pomoći svim poljoprivrednicima, ali je istakao da se novac iz IPARD fondova mora još bolje iskoristiti, jer smo prošle godine od 15 miliona bespovratnog novca iskoristili tek 3 miliona. Ministar financija Aleksandar Damjanović kaže da je vladina odluka da se naplaćuju akciza na gorivo za jahte opravdana, bez obzira na neke negativne posljedice koje su privrednici istakli, jer, kako kaže, država je godinama gubila milione zbog naplaćivanja tih akciza. I ako ovako nastavite, bit će kao u Makedoniji 130 miliona blokirano. Od 2024. godine će se za Zapadni Balkan određivati koliko će sredstava biti za IPARD i vuče ih oni koji su sposobniji. Dakle, neće biti za Crnu Goru toliko, pa kad vi povučete, pa ćemo produživati tako dalje raditi. Od 2018. do 2022. 42 miliona evra manje u budžetu po osnovu nepostojanja akcize. U ovom trenutku mi smo 50% ukinuli akcizu, 22 ili 23 centa. Evo sad je opet kako tako neće biti da je kompletna akciza vraća, nego pola od toga. Damjanović je naglasio i da vlasnici jahti koje su stacionirane na Crnogorskom primorju kod nas nisu dolazili samo zbog neplaćanja akciza na gorivo, već zbog brojnih drugih povlastica koje im je vlast u doba DPS-a omogućila. Predstavnici vlade su zaključili da će nastaviti da sarađuju sa predstavnicima Privredne komore i rekli da su tu za svaki konstruktivan predlog. Abazović je, odgovarajući na pitanja novinara, komentarisao pojedina imenovanja u državnim preduzećima, konkretno Tahira, John Baljaja i Milorada Vukovića. Kaže da država ne raspolaže perfektnim kadrovima i da će u ovoj vladi biti mjesta za sve. Ono što ja želim da vam kažem, i to je odgovor na konkretna imena ili tako ili slična imena koja će biti vjerojatno i u buduće, ova vlada, kao što sam obećao, bit će inkluzivna. U njoj ima mjesta za sve. Kad kažem za sve, bukvalno za sve. To mislim i na predstavnike URE i TPS-a, DF-a, demokrata, manjinskih partija, bošnjačke stranke, SDP-a, sad ću nekoga izostaviti, HGI-a, NVO sektor, mediji, ko god misli da nekako može, ovo je najinkluzivnija vlada koja...
Plate pripadnika vojske Crne Gore biće uvećane za 10-15%, saopšteno iz Ministarstva odbrane. To je, kako navode, prvo povećanje nakon 2016. godine. Za to će biti potrebno oko 195.000 eura mjesečno, a novac u budžetu, kako navode u ministarstvu, već postoji. Sjedište Regionalnog centra za borbu protiv sajberkriminala i za sajberbezbjednost bit će u Podgorici. Inicijativu je pokrenuo Univerzitet Crne Gore 29. marta, kada je predao pismo namjere tada ambasadoru Francuske Christianu Timonijeu. Regionalni centar nalazi će se u Naučno-tehnološkom parku u Podgorici. Premijer Dritan Abazović saopštio je da je to uspjeh Univerziteta i države Crne Gore i dokaz da je, kako je rekao, naša država lider na Zapadnom Balkanu. Čućemo i ostale vijesti. Predstavnici vlade obišli su prioritetnu dionicu autoputa Smokovac-Mateševo. Premijer Dritan Abazović kazao je da očekuje da će autoput biti otvoren 13. jula, te se nada da će izvođač do 5. jula prikupiti svu potrebnu dokumentaciju za tehnički pregled kada bi trebalo da počne probni rad. Demokratski front saopštio je da je zatečen i iznenađen reakcijom demokrata na odluku da funkcioner DF-a Milutin Đukanović ostane u bordu direktora Elektroprivrede Crne Gore. Demokrate su saopštile da je imenovanje Milutina Đukanovića udaranje pečata na koalicioni sporazum DF-a sa DPS-om, UR-om i SNP-om. U DF-u kažu kako demokrate, umjesto da stanu u odbranu jednog stručnog i dokazanog profesionalca, pridružuju se Ervinu Ibrahimoviću, Rašku Konjeviću i Jevtu Erakoviću u najprizemnijim ideološkim i nacionalističkim napadima na Milutina Đukanovića. Sutkinja za istragu Višeg suda Suzana Mugoša odredila je pritvor do 30 dana baranima Martinu Jankoviću i Marku Peruničiću, koje specijalno državno tužilaštvo sumnjiči za stvaranje kriminalne organizacije i planiranje više likvidacija, prenosi portal Vijesti. Janković i Marko Peruničić uhapšeni su prije dva dana u baru u policijskoj akciji tokom koje je pobjegao jedan od usumnjičenih, Stefan Janković. Onkološki pacijenti kliničkog centra i ostale ranjive grupe imaju prioritet prilikom zakazivanja snimanja na magnetnoj rezonanci i skeneru u Centru za radiološku dijagnostiku, saopšteno iz te zdravstvene ustanove. Iz kliničkog centra Crne Gore su kazali da građani, da bi ostvarili to pravo, a ukoliko uput za snimanje nije u skladu sa prijedlogom onkologa, treba da se jave zaštitniku prava pacijenata ili direktno osoblju na šalteru u Centru za RTG koji će im zakazati pregled u neophodnom vremenskom intervalu. Nevrijeme koje je juče popodne zahvatilo Podgoricu izazvalo je materijalnu štetu Podgoričkom aerodromu, saopšteno iz aerodroma Crne Gore. Kako se navodi, povrijeđenih nije bilo, ali je značajno oštećena ograda, staklo na terminalnoj zgradi i dio opreme. Menadžment je o nastaloj šteti obavijestio predsjednika vlade i resornog ministra. U Crnoj Gori je u posljednja 24 sata od posljedica koronavirusa preminula jedna osoba. Registrovana su 182 nova slučaja infekcije. Ukupan broj aktivnih slučajeva u Crnoj Gori je 886. Ostanite uz Prvu do kraja i ove priče. Roditelji djece sa posebnim potrebama poručuju da nemaju adekvatne uslove za tretman autizma i pozivaju državu da im se konačno posveti. Crna Gora sa 30 takmičara na mediteranskim igrama. Roditelji djece sa posebnim potrebama okupljeni u nevladinoj organizaciji Plava planeta protestovali su ispred zgrade vlade. Poručuju kako im je namjera da djecu sa autizmom učine vidljivijom jer su trenutno zapostavljeni. Njihova djeca, se kažu, susreću sa preprekama na svakom koraku, nemaju adekvatne uslove za tretman u svojoj zemlji. Zato pozivaju državu da im se konačno posveti. Djeca sa autizmom nevidljiva su za sistem, poručili su roditelji djece sa posebnim potrebama na protestu ispred vlade. Osnivač organizacije Plava planeta Predrag Perak ističe da sistem ne prepoznaje potrebe njihove djece, pa im samim tim ne pruža adekvatnu socijalnu i zdravstvenu zaštitu. Naglasio i da im je hitno potreban registar. Tražimo da imamo adekvatno liječenje u Crnoj Gori, da imamo institut jedan koji će biti pokriven za svu našu djecu, da imamo asistente u nastavi, da imamo
primanja koja zaslužuju ta djeca, znači veća, i mnogo, mnogo drugih stvari, ali bazirat ću se na najglavnije da imamo taj registar kako bi se znao koliki je broj djece. Zašto je taj registar bitan? Bez njega sve je nepoznanice. Mi ne znamo sa kakvim problemom se suočavamo, mi ne znamo s kojim kadrom raspolažemo, mi ne znamo ništa. Perak objašnjava i da su problem kapaciteti, jer centar za autizam ima 5 prostorija, a samo u Baru je 250 djece kojima je potreban tretman. Roditelj Goran Laković ističe da je neophodan angažman cijelog društva, te da je vrijeme da vlade prestanu da prebacuju odgovornost. Majka dječaka sa autizmom Marijana Prelević kaže da se zakon o socijalnoj i dječjoj zaštiti ne primjenjuje, te da su tretmani kod defektologa prerijetki. Imamo pravo na jedan tretman u mjesec do dva koji traje pola sata, a neophodno je da postoji makar 3 tretmana kod svakog defektologa ponaosob u jednoj sedmici. Iz razloga što imamo veliki problem da ono što sleduje našu djecu, a to su pravo na tuđu njegu i pomoć kao i pravo na lišnu invalidninu, prosto prostoji dosta, da tako kažem, peripetija da bismo mi ostvarili zapravo pravo koje na zakonom sleduju. Prelević dodaje da se ovaj problem mora rješavati sistemski i da je potrebno početi od vaspitača pa sve do profesora. Roditelje je na sastanak primio ministar prosvjete Miomir Vojinović. Iz tog resora samo su im kazali da su zainteresovani za rješavanje ovog problema i dogovorili novi sastanak za 2 nedjelje. Ruske trupe stiču nadmoć na istoku Ukrajine, dok Sjedinjene Države obećavaju dodatnu vojnu pomoć toj zemlji. Šef ruske diplomatije Sergej Lavrov izjavio je da Evropska unija i NATO okupljaju koaliciju za rat sa Rusijom. Evropska unija i NATO okupljaju koaliciju za rat sa Rusijom, izjavio je ruski ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov, komentarišući odluku da Ukrajina i Moldavija dobiju status kandidata za Evropsku uniju. Lavrov je rekao da situacija podsjeća na stanje prije Drugog svjetskog rata, kada je Hitler ujedinio većinu evropskih zemalja za rat protiv Sovjetskog saveza. Kada je počeo Drugi svjetski rat, Hitler je okupio većinu evropskih zemalja pod svojim barjacima. Sada i Evropska unija i NATO okupljaju istu modernu koaliciju za borbu i uglavnom za rat sa Ruskom federacijom. Sve ćemo to pažljivo razmotriti. Na pitanje o davanju statusa kandidata Ukrajini i Moldaviji za članstvo u Evropskoj uniji, Lavrov je rekao da za razliku od NATO-a, Evropska unija nije vojna organizacija i zato članstvo u toj strukturi ne predstavlja prijetnju Rusiji. Istako je da Moskva prati korake Evropske unije i da sumnja da će rusofobična politika bloka uskoro prestati. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski nazvao je pobjedom odluku Evropskog savjeta da Ukrajini dodijeli status kandidata. Dobili smo kandidaturu. Ovo je pobjeda koju smo čekali 120 dana i 30 godina. Posle toga ćemo pobijediti neprijatelja i odmoriti se. Ili ćemo možda prvo obnoviti Ukrajinu, a zatim se odmoriti. Možda ćemo čak pobijediti, obnoviti se, pridružiti se Europskoj uniji i onda se odmoriti. Ili se možda nećemo odmoriti, ali mi ćemo definitivno pobijediti. Proces pristupanja Europskoj uniji može trajati godinama, u nekim slučajima i decenijama. Ruska vojska opkolila je nekoliko ukrajinskih vojnih jedinica i grupu stranih plaćenika u naseljima Gorskoje i Zolotoje u Luganskoj oblasti. Saopštio je danas potparol Ruskog ministarstva odbrane Igor Konšenkov. Italijanska policija uhapsila je muškarca i ženu nakon što su optuženi da su planirali teroristički napad u ime Islamske države. Porodica kosovskog porijekla krenula je putem džihadističke propagande na internetu i obučena je da izvodi terorističke napade, objavili su italijanski mediji. Oni su planirali napad eksplozivnim napravama u Italiji, a tamošnje pravosuđe ih istražuje zbog saradnje u cilju terorizma ili rušenja demokratskog poretka, regrutovanja i obuke u terorističke svrhe. Čućemo i ostale vijesti svijeta. Generalni sekretar Ujedinjenih nacija Antonio Guterres izjavio je da se svijet suočava s katastrofom zbog sve veće nestašice hrane. Guterres je rekao da je rat u Ukrajini doprinio poremećajima koji su bili izazvani klimatskim promjenama, pandemijom koronavirusa i velikom razlikom između siromašnih i bogatih, te proizveo neviđenu globalnu krizu gladi koja već pogađa stotine miliona ljudi. Postoji realan rizik da će 2022. godine biti proglašena višestruka prehrambena kriza, a 2023. mogla bi biti još i lošija, poručio je Guterres.
Britanski premijer Boris Johnson pretrpio je značajan politički poraz. Glasači su uskratili povjerenje njegovoj konzervativnoj stranci na dva mjesta gdje su održani lokalni izbori. Johnson je pokušao da opravda štetu rekavši da su birači nezadovoljni zbog krize troškova života, a ne zbog njegovih postupaka. I predsjednik Johnsonove konzervativne stranke Oliver Dowden podnio je ostavku kada su stigli rezultati rano jutros, navodeći da partija ne može da nastavi da radi kao da se ništa ne dešava. 62-godišnji Gustavo Petro prvi je ljevičarski lider u istoriji Kolumbije. Sa više od 11,2 miliona osvojenih glasova postao je predsjednik sa najvećim brojem glasova u dosada održanim izborima te zemlje. On je u kampanji obećao da će sprovesti temeljne političke, privredne i društvene reforme koje će izvesti Kolumbiju, nasilnu i neravnopravnu zemlju, na put mira i ravnopravnosti. Vaterpolo reprezentacija savladala je Gruziju 10-9 na svjetskom prvenstvu. Tim Vladimira Gojkovića do pobjede je došao teže nego što se očekivalo, a heroj je na kraju bio golman Dejan Lazović, koji je odbranio zicer Gruzije u posljednjoj sekundi. Tom pobjedom obezbeđena je osmina finala, a sa Brazilom je meč u subotu za drugo mjesto. Velika većina ovih momaka nema, nažalost, priliku da ovakve mečeve igra tokom sezone za klubove i to je to. Prinuđeni smo da stasamo zajedno kao ekipa na svjetskim europskim prvenstvima i to je realnost. I naravno da uvijek raduje kad se u ovakvim momentima izađe kao pobjednik, a je rezultat pozitivan. Imali smo dosta šansi, dosta smo šutirali, imali dobre situacije sa 4-5 metara, ali nismo pogađali. Međutim, eto što je najvažnije na kraju, ta pobjeda od 10-9, plasman u tu osminu finala. Plivači su završili nastup na svjetskom šampionatu. Jovana Kuljača je na 50 metara slobodnim stilom otplivala za 28 sekundi i 37 desetinki. Ranije je učestvovala na 50 metara leđu. Takmičio se i Ado Gargović. Crnogoru na mediteranskim igrama u Alžiru predstavlja 30 sportista koji će se takmičiti u 8 disciplina. Marija Vuković predvodi sportsku ekspediciju. Vaterpolo reprezentacije do 18 godina pobjedom protiv Francuske 16-8 otvorila je turnir. Zvanično otvaranje je u subotu, a zastavu će nositi jedriličar Milivoj Dukić. Na mediteranskim igrama učestvovaće oko 3.500 sportista iz 26 zemalja. Velika čast, sami ste pomenuli da ću na otvaranju mediteranskih igara ovdje u Oranu nositi zastavu. Meni je to sigurno jedan od najznačajnijih trenutaka u karijeri. Danka Kovinić igraće protiv Britanke Sonej Kartal na otvaranju Wimbledona. Britanka je dobila specijalnu pozivnicu za turnir. U drugoj rundi mogla bi da igra ponovo sa najboljom igračicom svijeta Igom Świątek nakon što su se sastali na Roland Garrosu. U muškoj konkurenciji Novak Đoković protiv Sun Vuk Vona počinje turnir. Projektovano četvrtfinale mu je Carlos Alcaraz. Nadal kreće sa Cherundolom. Turnir počinje u ponedjeljak. Košarkaška reprezentacija priprema se za mečeve sa Francuskom i Portugalom u nastavku kvalifikacija za svjetsko prvenstvo. Tim Boška Radovića koncentrisan je na duel sa Francuzima i pokušat će da dođe do iznenađenja. Naši najbolji košarkaši hvataju formu pred duele sa Francuzima i Portugalcima. Problem je što su pojedini košarkaši davno završili sezonu, a nekoliko njih imali tek nekoliko dana za odmor. Radimo najbolje što možemo da se pripremimo, eto, za taj meč protiv Francuske prvenstveno. Da kroz njega, bez nekog pritiska, pokušamo da napravimo iznenađenje i u najboljoj formi dočekamo meč sa Portugalom. Crveni su bili blizu velike pobjede u Francuskoj. 35 minuta bili su ravnopravni, ali su popustili u finišu i izgubili 73-67. Stvarno smo odigrali fenomenalan meč tamo, 35 minuta smo poprilično olako prosuli. Međutim, radi se o ozbiljnoj ekipi koja je onako i fizički na visokom nivou. Tako da nam je falilo malo energije, malo i sreće da izguramo tu veliku pobjedu. Košarkaši će biti oslabljeni na centarskim pozicijama, čemu će morati da se prilagode protiv snažnih Francuza. Još uvijek nismo ulazili u te sitnije detalje pripreme utakmice. Sad generalno
više akcenat na pripremi samih nas, da se stabilizujemo, uđemo u tu neku formu potrebnu za igranje utakmice. Meč sa Francuskom igra se 1. jula u Morači, a 3 dana kasnije slijedi gostovanje Portugalu. U Crnoj Gori u subotu prije podne biće sunčano, dok se poslije podne očekuje promjenjivo oblačno vrijeme sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom, uglavnom u kontinentalnim predjelima. Vjetar slab, promjenjivog smjera. Minimalna jutarnja temperatura od 12 do 18 stepeni, na jugu do 23 stepena. Maksimalna dnevna od 27 do 33 stepena, na primorju od 31 do 35, a u dolini Zete do 37 stepeni. U Podgorici prije podne sunčano, poslije podne pretežno sunčano. Vjetar slab, promjenjivog smjera. Minimalna jutarnja temperatura 21 stepen, maksimalna dnevna 31 stepen. Na Balkanskom poluostrvu prije podne sunčano, a poslije podne i uveče promjenjivo oblačno sa kišom. Maksimalna temperatura od 25 do 35 stepeni. U subotu iznad većeg dijela Evrope bit će sunčano i toplo. Kiša se očekuje na zapadu Evrope, a pljuskovi sa grmljavinom u oblasti Alpa na Apeninskom i Balkanskom poluostrvu. Najsvježije bit će na sjeveru Skandinavije, temperatura oko 15 stepeni, a najtoplije na jugu Evrope, do 37 stepeni. Poštovani gledaoci, toliko u žurnalu. Ostanite uz Prvu televiziju, želimo vam prijatno večer.